Do kraja vesti pogledajte i ove priče. Nije dating sajt, ali spaja ljude. Saznajte šta je Rumenihtor. Čime su niški profesori muzike oduševili prijatelje na Kefaloniji? Slikom dana vodimo vas još jednom u Grčku, ali mnogo lepša slika odatle stiže nam sa ostrva Kefalonija, gde je u toku festival umetničke muzike. Na poziv počasnog konzula Srbije na Kefaloniji, Viktora Rohotasa, na večeri internacionalne muzike nastupio je trio Anima. Njega čine profesori Fakulteta umetnosti u Nišu, Aleksandra Ristić Sopran, Ana Veličković-Igić na flauti, Ingrid Jakmović na klaviru i gost Aleksandar Jakovljević na violončelu. Koncertom je obuhvaćeno stvaralaštvo engleskih, francuskih, srpskih i grčkih autora. A učesnici iz Srbije ostavili su veoma upečatljiv utisak i izveli i nekoliko pesama na bis. Za kraj vesti poslušajte deo izvođenja velikog grčkog hita Se Agapo, odnosno Volim te. Gledali ste vesti Prve televizije. Hvala vam na ukazano poverenje. Vidimo se ponovo vi i ja narednog vikenda. Doviđenja.